Održana je izvještajna skupština Sportskog saveza grada Gračanica. Na skupštini je razmatrano 7 tačaka dnevnog reda, a desilo se i nekoliko promjena u upravnom odboru. Nakon 12 godina dužnosti na funkciji predsjednika, neopozivu ostavku podnio je profesor Osman Bukvić. Želim se zahvaliti gradskoj upravi, gradonačelniku, kolegama i medijima za nesebičnu podršku tokom svih ovih godina za raznorazne projekte Sportskog saveza. Poručio je prisutnima profesor Vukvić. Nakon toga prisutni su za novog člana upravnog odbora izglasali Nesiba Okića. A u budućem predsjedniku Sportskog saveza upravni odbor će odlučiti na svojim narednim sjednicama. Raspravljalo se o izvještaju o radu i finansijskom izvještaju za 2022. godinu, kao i programu rada i finansijskom planu za ovu godinu. U članstvo Sportskog saveza grada Gračanica primljen je biciklistički klub Trebava nakon što je aplicirao sa kompletnom dokumentacijom, dok streljački klub nije dostavio potrebnu dokumentaciju i nije primljen u članstvo. Na kraju sjednice Sportski savez grada Gračanica se ogradio od ministrice za kulturu i sport Federacije BiH Sanje Vlaisavljević zbog njenih sramnih izjava o rehabilitaciji pravosnažno osuđenih ratnih zločinaca.